Na danas održanoj 192. sednici opštinskog veća jedna od najvažnijih tačaka bila je usvajanje predloga odluke o donošenju plana generalne regulacije opštine Bačka Palanka. Predlog ovog plana donet je još na 23. sednici opštinskog veća. Nacrt plana većnicima je predstavljen u februaru ove godine, a danas je konačno i usvojen, čime će se omogućiti prostorno planiranje i dalji razvoj naše opštine. Na današnjoj 192. sednici opštinskog veća opštine Bačka Palanka možda je usvojen najvažniji dokument u prethodne 4 godine za vreme ovog mandata, jeste predlog odluke koji ide na Skupštinu za usvajanje plana generalne regulacije opštine Bačka Palanka, kako bi Bačka Palanka mogla da nastavi i dalje da se razvija. Tim dokumentom će se omogućiti pre svega gradnja u opštini Bačka Palanka, nove investicije i ono što je nama kao opštinskoj vlasti možda i najzanimljivije jeste da smo mi najavljivali taj neki novi veliki vrtić u Bačkoj Palanci. Upravo kroz ovaj dokument će se omogućiti izgradnja tog novog vrtića na Sinaju i mnoge druge velike investicije koje očekujemo u narednom periodu. Prema zakonu o lokalnoj samoupravi na današnjoj sednici usvojene su i odluke o usklađivanju statuta opštine sa statutom mesnih zajednica Bratstvo Dunav, Centar, Silbaš, Neštin, Vizić i Karađorđevo. Jedan deo mesnih zajednica je danas prošao, drugi deo ćemo verovatno sljedeću sredu i ispoštovat ćemo zakon koji nas obavezuje na usklađivanje statuta mesnih zajednica. Na dnevnom redu današnje sednice pokrenut je i postupak raspisivanja javnog oglasa radi davanja u zakup javne površine za postavljanje manjih montažnih objekata na teritoriji opštine Bačka Palanka. Za tu namenu na raspolaganju je 5 lokacija u našoj opštini. Sve predloge odluka iznete na sednici veća razmatraće se na sednici Skupštine opštine Bačka Palanka.